Ja sam Stjepan Beloša i danas vam želim predstaviti inovativan alat koji će potpuno automatizirati vaše Forever poslovanje i preporuku proizvoda diljem svijeta. Predstavljam vam Forever Card NFC karticu. Poklon koji dobivaju svi članovi našeg tima. Zamislite da imate alat koji vam omogućuje da dijelite informacije o proizvodima, naručujete proizvode online s vašom preporukom i sve to jednim dodirom. Forever Card NFC kartica je upravo to. Alat koji će revolucionirati vaše poslovanje. Kako funkcionira Forever Card NFC kartica? Jednostavno. Svaki član našeg tima dobiva ovu karticu potpuno besplatno. Potpuno besplatno automatizira Forever poslovanje. Dovoljno je da dodirnete karticu sa vašim pametnim telefonom i odmah imate pristup svim potrebnim informacijama o vama ili o vašim poslovnim suradnicima i svim potrebnim alatima. Uz karticu svaki suradnik našeg tima dobiva poseban link za Forever Card aplikaciju. Ovaj link možete postaviti na društvene mreže ili poslati osobama kojima želite preporučiti proizvode. Kad osoba klikne na Forever web shop na vašoj aplikaciji, sustav Forever Card kluba automatski detektira zemlju vašeg budućeg klijenta i spaja ga na Forever Living Products u njegovoj zemlji. Sve je automatski postavljeno, tako da vaš referal za preporuku bude ugrađen. Što to znači? Kada netko kupi proizvode putem vaše Forever Card aplikacije, bit će upisan u vaš tim, a vi ćete ostvariti minimalno 30% provizije na visinu njegove narudžbe. Svaki put kada ta osobna ponovo naruči proizvode, vi ćete ponovo ostvariti proviziju. Forever Living Products nema članarinu, nema upisnina. Jednom registrirani kupac je uvijek vaš kupac. Na taj način ostvarujete dugoročne prihode, čak i kada ne radite. Ovo je prilika da povećate vaše poslovanje i da ga pomaknete na jednu potpuno novu razinu, na jedan potpuno drugačiji način. Fizička Forever Card kartica je naš osobni patent. Odobren od kompanije Forever Living Products, dobivate ju potpuno besplatno, isključivo ako ste član našeg tima i registrirani ste na Forever Card klubu. Ova kartica i aplikacija omogućuju vam jednostavno dijeljenje informacija o proizvodima, praćenje narudžbi i ostvarivanje provizija za svaku kupovinu. Nema potrebe za kompliciranim postupcima, sve je automatizirano i prilagođeno vama. Pridružite nam se danas, iskoristite sve prednosti Forever Card NFC kartice, sa njom ćete biti korak ispred konkurencije, podijelite proizvode koje volite, koristite, te ostvarite prihode na način koji nikada do sada još niste mogli niti zamisliti. Kliknite na link ispod ovog videa i postanete dio Forever Card kluba. S Forever Living Productsom i našom inovativnom karticom vaše poslovanje ćete dostići nove razine. Zakoračite u svijet nevjerojatnih mogućnosti i pokrenite i otključite sve mogućnosti Forever Card kluba. Jer ovaj sustav je napravljen da vam pomogne izgraditi biznis po vašoj mjeri.